差不多。Thank you.
Kod ovog, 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 kod ovog
Od njih se ne plaši, prka, miško, pitke, to nije. Nije niko to, znam sigurno. Prođeš crkva. Pa ima na sljedećem čošku, sa deset strane pokazuje nešto nacrtane lampe i to. Tu skreneš desno, moji odmah desno odmah poradi. Ideš u dvorište nekog garaža, prodaju ti bugar, imaju red rasta, tušta, imaju kamere. Imaju i ove snimače, 180 evra mu je valjda na jedan dinar za to. Da, ove sa četiri. Ma ima te kamere sa već. A nisam, nisam. Do sedam binar. Auto mi je nekrst. Auto mi je nekrst. Pa mislim da je to to. Važno. Ima kod bubera. Kod bubera. Imaš ovdje divo. Samo ti bolje mapa. Evo, potrebno. Hajde, da se ne vidimo se. Jer je bore se. Thank you.
Thank you.
Da ste vidi.
Ja bar priznajem, tvoji štali su radili, brate. Kaka je žuška bila dobro dobra. Thank you.
Thank you.
Ono prvo što je prva servisa. Ne, on je sudio. Jel nije bilo? Pa, ja mislim da nije. Ovo servisa više... Prva partija, brate. Mislim da nije to, stvarno. Ja ovako sam... Ja nisam. Ti kad je sjećaš... A ona što je bila... Da, nije. Sad mislim da se ne zna. Ja sam je ostavio. Ja sam njega zvao namjerno zbog nema veze, ja mislim da je čist faul, nema veze. Ja se sinja strana, pa sam nisam znači ni pristao sam niti bilo šta znači. Ja mislim da nije bio faul, pa sam zato što se e, pa to imaš na snimku. Ima snimate, ovo. Daj snimate, da vidim.